Akciji Bitka za porodilišta priključio se i klub košarkaša u kolicima iz Paraćina, koji je u tom gradu organizovao turnir i okupio klubove iz Paraćina, Beograda i Čačka, Pančeva, Velike Plane, Kragujevca, Niša, Leskovca i Zvornika. Bavljanje sportom za osobe sa invaliditetom veoma je značajno, a pozivu da pomognu da porodilje i bebe dobiju bolje uslove odazvao se i Željko Dimitrijević, svetski rekorder u bacanju čunja i osvajač prve zlatne medalje za Srbiju na Paraolimpijadi u Londonu. Koliko je bitna bitka za porodilišta, Nikola Kato saznao je na najteži način, iz ličnog iskustva, jer je i njegovo dvoje dece prevremeno rođeno, a u Paraćinu nije bilo neophodnih aparata, pa su transportovani u Kragujevac. Oni su tu bitku dobili, a Nikola se uključio da bi svoju šansu dobile i druge bebe. Taj strah, tu zemlju koju smo supruga i ja, kroz koju smo prolazili, u iščekivanju da li će živi stići, me je naterala da krenemo sa ovom akcijom u Paraćinu, da Paraćin dobije svu adekvatnu opremu koja je potrebna da dočekamo tu decu koje su, eto, na neki način prevremeno rođene, da imaju fair play start. Inicijativu Udruženja osoba sa invaliditetom u Paraćinskom porodilištu dočekali su, kažu, sa nadom da će se pojaviti još onih koji su spremni da se uključe i pomognu da se nabavi sve što je neophodno. Ovo je izuzetno lepa i značajna manifestacija i veoma značajna za naš grad, za naše porodilište, za naš zdravstveni centar. Ne igra košarku, osvajač je prve olimpijske medalje za Srbiju na paraolimpijskim igrama u Londonu i osvojenu slavu koristi da bi promovisao paraolimpizam i pomogao bitku za porodilišta. Drago mi je da osobe sa invaliditetom se uključuju i organizuju ovakvu jednu akciju kao što je akcija Bitka za bebe, da pokažemo da nisu to uvek koncerti ili sportska dešavanja, da bi se pomogla neka manifestacija osobama sa invaliditetom, ovde je skroz obrnuto. Na turniru u Paraćinu takmičili su se klubovi iz Paraćina, Beograda i Čačka. Mislim da je sportski događaj kao takav sam po sebi jedna vrsta bitke. Očito i samim tim ta simbolika je uvek prisutna kada organizujemo sportske događaje. Činjenica da ovde imamo košarkaša u kolicima prosto daje jednu dodatnu težinu celoj manifestaciji. Osobe sa invaliditetom i inače su, kažu, borci i u svakodnevnom životu. U populaciji osoba sa invaliditetom ima oni koji su izgubili onu prvu rundu pri rođenju, kad su započeli tu bitku. I posledica te izgubljene prve runde je neki stepen invaliditeta. Ko je pobednik turnira, kažu, nije bitno, ali ističu da je dobijena još jedna bitka, ovog puta za porodilište u Paraćinu.